Ugovor o izgradnji i rekonstrukciji postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda za naselje Kanjižu, koji se realizuje u projektu Razvoj vodosnabdevanja i vodne infrastrukture u pograničnim slivnim područjima u okviru Interreg IPA programa prekogranične saradnje Mađarska-Srbija, potpisali su predsjednik Kanjiške opštine Robert Fejstamer i ispred konzorcijuma izvođača radova generalni direktor firme Hidrokontrol DOO iz Niša Milan Todorović. Ja mislim da ovo je sad sa jedne strane najveća tačka ili najgruba tačka unutar ovog projekta, jer pričamo o sklopljenju ugovora vezano za jednu veliku aktivnost unutar ovog projekta, to izvođenje prečistača otpadnih voda ili poboljšanje kapaciteta, bolje rečeno. A sa druge strane, naravno, nadam se da posle 12 meseci opet ćemo moći da pričamo ne ovde već u mojoj kancelariji, nego pored novog postrojenja i da ćemo videti te efektive i te prednosti što smo dobili i kao opština i kao grad posle ovog projekta. Šta će izgradnja novog prečistača proširenja kapaciteta značiti za samo naselje Kanjižu? Jako je bitno da imamo podizanje kapaciteta prečišćavanje otpadnih voda, jer sa jedne strane imamo dosta privrednih subjekata koji koriste našu izgrađenu kanalizaciju, pa tamo smo imali jako male mogućnosti da uključimo još industriju na ovaj prečistač, a sa druge strane imat ćemo u vezi zaštite životne sredine, čistiju vodu koji izlazi iz ovog prečistača, jer naravno preko kanala, otvorenog kanala, ova voda ide prema reci Tisi, znači svakako nam je bitno da i u ekološkom i u efikasnom smislu ovaj prečistač radi kako je to potrebno. Radovi na izgradnji i rekonstrukciji postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Kanjiži povereni su konzorcijumu izvođača čiji je nosilac Hidrokontrol DOO iz Niša, a izvođači su GAT DOO iz Novog Sada, firma Fairmont AS iz Slovačke i njen ogranak iz Beograda, koji se bave hidromašinskim i hidrograđevinskim radovima. Ugovorom je predviđeno da se radovi na prečistaču u Kanjiži završe za 12 meseci, do kada je rok za završetak ovog projekta prekogranične saradnje sa partnerima iz Mađarske. Ovo je veliki projekat za opštinu Kanjiža i mi ćemo apsolutno odgovorno pristupiti njegove realizaciji. U samom konzorcijumu firmi koji izvode radove su tri firme, Hidrokontrol iz Niša, firma GAT iz Novog Sada i firma Fairmont iz Slovačke. Sve firme se bave hidromašinskim, odnosno hidrograđevinskim radovima, tako da je ovaj projekat apsolutni prioritet za narednu godinu za nas i smatramo da ćemo raditi dobar posao i ispuniti sva očekivanja iz opštine. Kakav efekat će biti ovog novog rekonstruisanog i proširenog kapaciteta prečistača otpadnih voda u Kanjiži? Pa kao što znamo, vaša opština ima postrojenje koje funkcioniše dugi niz godina, međutim ovim projektom se znatno proširuje kapacitet samog postrojenja kao i njegovo osavremenjenje, tako da će opština kroz ovaj projekat dobiti nove objekte, novu tehnologiju i nadamo se da će to poboljšati kvalitet života u ovoj opštini. Do kada možemo očekivati da će biti završeni poslovi? Znači, s obzirom da je danas potpisivanje ugovora, u narednih godinu dana, odnosno do maja 2020. godine će projekat biti gotov.